Na biralištima širom Rusije u toku su posljednje pripreme. Kutije za glasanje su spremne, baš kao i kamere koje bi trebalo da obezbijede objektivne i fair izbore. Dan uoči glasanja spremamo biračko mjesto, prelistavamo spiskove. Predstavnici izborne komisije danas kontrolišu glasačke listiće koje će sutra dati biračima. Čini se da su spremni i glasači, a dileme ko će pobijediti na sutrašnjim predsjedničkim izborima praktično nema. Mislim da će to biti Putin i ništa se neće promijeniti. Svi se nadamo da će pobijediti Putin, a ja smatram da će ipak nakon toga učiniti nešto pametno za državu. Sergej Grizunov, novinar i profesor na Moskovskom državnom institutu za međunarodne odnose, kaže da je dan uoči predsjedničkih izbora u Moskvi napeta atmosfera, zato što mnogi sumnjaju u validnost izbornog rezultata koji je za većinu poznat. Niko od ostalih četiri kandidata nema šansu da dobije neku brojku koju bi moglo da se uporedi sa količinom glasova koje će dobiti Vladimir Putin već u prvoj rundi, zato što pre svega oni koji smatraju sebe za opoziciju ili imaju drugčije mišljenje nego partije Jedinstvene Rusije, nisu dobili svog kandidata. Kogod da pobjedi sjutra, smatra Grizunov, imaće težak zadatak. Nažalost, sada zemlja se nalazi u veoma složenoj situaciji. Naša privreda orijentisana samo na sirovine. Svake godine broj stanovništva u zemlji sve manji otprilike od 700 do 800 hiljade ljudi. Onaj ko će postati predsjednik, on će imati posla sa negativnim posljedicama raspada Sovjetskog saveza. Od decembra prošle godine desetine hiljada Rusa izašlo je na ulice u Moskvi da bi protestovalo za pravedne izbore i više demokratije, što je donedavno bilo nezamislivo. Da li će i to uticati na dalji rad budućeg predsjednika, pokazat će vrijeme. Osim aktuelnog premijera Vladimira Putina, u trci za šefa države su i lider komunističke partije Genadij Zjuganov, šef Pravedne Rusije Sergej Mironov, lider liberalno-demokratske partije Vladimir Žirinovski i biznismen Mihail Prohorov.